Evo ga, draga Ilma, kako si ti zapravo krenula sa glazbom? To jest, kako si osjetila tu ljubav i taj poziv? Znam da si bila u X Faktoru, jel? Jeste, za samo 13 godina. Sad samo 13. Pa eto, uvijek se vratim na taj početak, obzirom da X Faktor i jeste takmičenje koje je meni doprinijelo najviše u životu. Iako jako mlada u tom periodu sa ljudima koji su iskusni na sceni, ali koji su prošli taj neki muzički put, ajmo reći, u samom životu svom, bavili su se muzikom i to im je primarni posao bio, a ja sam to shvatala samo kao hobi. Ovog možete zaključiti da je porodica bila moja najveća podrška, tako Divno. i tad u tom periodu su me podržali, ja sam otišla na takmičenje gdje sam osvojila srca moje publike koje me i dan danas prati, gdje god se divno. pojavim, svi se vraćaju na tu pjesmu Ima jedan svijet od Zorice Konđe.